Odlične vijesti za učenike Splitsko-dalmatinske županije. Upisujemo 4. generaciju Edit Code School. Najveće besplatne škole programiranja u Republici Hrvatskoj. Apsolutni si početnik ili imaš neko predznanje iz programiranja? Zanima te kako izraditi moderne web stranice i inteligentne web aplikacije? Odaberi jedan od modula Edit Code Schoola i postani editovac. Nauči primijenjeno programiranje koristeći najmodernije web tehnologije i to sasvim besplatno. Budi i ti dio Edit Code School obitelji i prijavi se u najbližu Edit školu. Saznajte sve informacije na www.ictzupanija.hr/edit i prijavite se do 27. rujna ove godine. Jer znanje je dostupno svima. Splitsko-dalmatinska županija.